Dobroveče, poštovani gledalci. Pratite još jedno izdanje emisije Aktuelno doboju. Gost naše emisije je profesor Ljubo Ignjatović, koordinator malih olimpijskih igara za regiju Doboj. Poštovani slušalci, dragi gledalci, srdačan pozdrav iz studija radio televizije Doboj. Osnovna škola Radoje Domanović iz Osječana minulog vikenda bila je domaćin republičkog takmičenja malih olimpijskih igara Republike Srpske u rukometu za učenice i učenike osnovnih škola. Ovim republičkim takmičenjem završena je cijela sezona kada je ova školska godina u pitanju, a tim povodom vaš i naš gost u narednim minutama programa je profesor Ljubo Ignjatović, koordinator malih olimpijskih igara za Dobojsku regiju. Dobrodošli na studiju. Dobro snašao. Ja ću iskoristiti priliku da vam se zahvalim na pozivu i na podršci koju pružate malim olimpijskim igrama prateći sve ovo vrijeme. Evo, mnogi kažu da su male olimpijske igre zapravo najljepši sportski događaj, posebno za djecu školskog uzrasta. Pa ja vjerujem da je to tako. Male olimpijske igre su jedan od najvećih projekata ne samo Ministarstva porodice, mladine i sporta, nego uopšte i vlade Republike Srpske. Jedan od najvećih, nego sigurno najveći sportski događaj u cijeloj Republici Srpskoj, zato što obuhvata sve uzraste učenika koji pohađaju nastavu fizičkog vaspitanja, čak i onih koji su u nižim razredima, znači u razrednu nastavu kod učiteljice. Koji sportovi su sve zastupljeni u programu? Tu su uglavnom ovi osnovni bazični sportovi. Atletika, košarka, rukomet, odbojka, fudbal i gimnastika. I kako je zamišljen taj projekat? Vi ste regionalni koordinator malih olimpijskih igara za Dobojsku regiju, je li na regionalnom principu i zamišljen cjelokupan program malih olimpijskih igara? Male olimpijske igre se odvijaju na više nivoa, znači počev od školskih takmičenja gdje se učenici nadmeću unutar razreda, znači to organizuju nastavnici fizičkog vaspitanja, zatim na osnovu toga selektuju ekipe i pravi školsku ekipu koja učestvuje na opštinskom takmičenju, znači to je drugi nivo. Pobjednici opštinskih takmičenja idu na ostvaruju plasman na regionalna takmičenja gdje dolazi naravno pobjednici sa opštinskih i zatim pobjednik regionalnog ide na završnicu malih olimpijskih igara, to je republičko takmičenje. Inače, Republika Srpska je program malih u okviru malih olimpijskih igara podijeljena na šest regija. Znači tu su Prijedorska regija, Banja Lučka, zatim Semberska, Sarajevsko-Romanijska, Hercegovačka i naša Dobojska regija, koja je poprilično velika, rasprostranjena je sve od Pelagićeva, recimo tamo preko Broda, Šamca, Dervente, pa do Teslića, Doboj, Petrovo, tu su i ukupno 10, odskora i nova opština, znači Stanari, također uključena kao samostalna i mislim da obuhvata velik broj škola, 15 na nivou regije i 15 srednjih i 35 osnovnih škola. Da, nekada je teže osvojiti prvo mjesto na regionalnom nego na republičkom takmičenju u pojedinim sportovima. Pa to je, da li na regionalnom, možda ne baš na regionalnom, na republičku ipak dođu najkvalitetnije ekipe, stvarno to su djeca koja su i uključena aktivno i u klubovima, koja stvarno zaslužuju da budu tu gdje jesu, stvarno svojim radom zajednički sa svojim nastavnicima. Dešava se recimo da nekad opštinska takmičenja budu bolja od regionalnih. Recimo, to je konkretno u gradovima koji su veći centri, recimo Doboj, Banja Luka, Prijedor, koji imaju veći broj škola u odnosu na ostale opštine koje pripadaju njihovoj regiji, tako da mnogo, mnogo kvalitetnije takmičenje zna se desiti da bude na opštinskom nivou, tako da tenzije uvijek postoje, da tako kažem, ta pozitivna atmosfera nadmetanje. Prevedeno na rukometni jezik, znači oni dječaci koji treniraju rukomet u školi rukometnog kluba Sloga su raspoređeni u tri osnovne škole i sami tim se razvodni. Jeste, upravo o tome i kažem, govorim, recimo, dok nekako manje opštine, kažem, uslovno rečeno manje, u odnosu na Dobojsku koja ima 10 osnovnih škola, ima 6 srednjih, sam grad Doboj ima 6 srednjih škola i 3 osnovne. Znači iz jednog kluba ili eventualno dva kluba svi učenici su raspoređeni, to je dok recimo
da sad ne želim da podcijenim, ali recimo u Modrići ili Derventi gdje su jedna do dvije srednje ili jedna do dvije, tri osnovne škole na cijeloj opštini. Tako da tu postoji taj hendikep, ali mislim osnovni princip malih olimpijskih igara jeste da se uključi što veći broj učenika, da svaki učenik dobije priliku da učestvuje, da se dokaže na sportskom terenu, pa tek onda je tu sportski rezultat. Zapravo male olimpijske igre traju koliko traje jedna školska godina. Je da, tako? Da, to ide od samog početka, taj prvi nivo školska takmičenja kreću već u septembru, tu se polako već pravi selekcija igrača, zatim opštinska takmičenja, uglavnom se trudimo da završimo u prvom polugodištu do kraja decembra, s obzirom da ima opet više sportova i muška i ženska konkurencija i osnovne i srednje škole, pokušavamo znači da završimo do nove godine, tako da se opet ti učenici, odnosno nastavnici mogu zajedno pripremati za regionalna takmičenja koja su po meni možda i najvažnija. Kao polufinale nekako na nekom turniru, najvažnije je dobiti onu polufinalnu utakmicu da uđete u završnicu, pa onda u završnici šta bude. Tako recimo i plasman na republičko takmičenje sam od sebe veliki uspjeh ako uzmemo u obzir koliko škola sada recimo samo na našoj regiji učestvuju, a da ne pričam na ostalim regijama. Kad se sve to sabere, kad dođe tih šest stvarno najkvalitetnijih ekipa, mislim da dobijemo uvijek najkvalitetniju i najbolju ekipu. Posebno draž predstavlja i činjenica da se domaćini mijenjaju svake godine, druga škola bude domaćin recimo regionalnog pa i republičkog takmičenja. Da. To nije pravilo, ali inače recimo pošto sam ja zadužen za taj dio posla, samo sprovođenje, organizaciju takmičenja, dogovaranje, određivanje termina i tako dalje. Trudimo se znači da svaka škola dobije priliku da učestvuje ne samo kao takmičar, nego i kao organizator takmičenja. Tako da ne samo što se tiče sportova i domaćina na regionalnom, to se praktikuje i na republičkim nivoima. Svaka regija, mi smo sad recimo bili domaćini čak tri republička, mislim da je ovo najveći broj republičkih takmičenja koji smo ikad organizovali u Doboju. Sve je dobro prošlo, sve je bilo super. Trudimo se znači da se pravi raspored po sportima, da ne bude uvijek jedan te isti sport, da ne bude uvijek jedna te ista konkurencija, nego da privlačimo da promovišemo i odbojku i košarku i rukomet u svim gradovima na svim nivoima. Ono što jedino nije dobro jeste nekoordinisan rad sa savezima. Evo konkretno ovog vikenda u Doboju nisu se pojavile dvije muške ekipe samo iz razloga što se istovremeno ubijenja država pionirsko ili kadetsko prvenstvo Republike Srpske u rukometu i ekipe, odnosno škole, se opredijele da nastupe na tom takmičenju, a izbjegnu nastup na malim olimpijskim igrama. Može li se tu nešto poboljšati? Pa svaki godine mi se stvarno trudimo da izbjegnemo ta preklapanja sa klubskim takmičenjima. Kalendar malih olimpijskih igara se pravi krajem septembra, već kad su u pitanju takmičenja republičkog nivoa, tad definišimo datume. Sam koordinacioni odbor malih olimpijskih igara je sastavljen od ljudi pored nas, koordinatora regija, tu su koordinatori sportova, to su uglavnom ljudi koji su iz određenih saveza, znači sportskih saveza iz rukometnog, košarkaškog, fudbalskog i zajednički zadatak svih nas jeste da se formira taj kalendar, da se uklopi u sve to. Nažalost, i kad se mi to uspijemo raditi sve na vrijeme i sve se to desi, međutim uvijek se dešavaju nekakve stvari, neke vanredne situacije i okolnosti koji nas primuraju da izmjestimo neku takmičenje, da ga promijenimo datum održavanja. Konkretno je to bilo i sa rukometom. Rukomet je bio predviđen za početak maja, nije se uspjelo zbog raspusta, zbog nekih neradnih dana, zbog praznika, bile su slave, sve to oko Đurđevdana, ogroman broj molbi je baš ispred škola i nastavnika fizičkog vaspitanja došao da pokušamo da promijenimo datum održavanja takmičenja, jer veliki broj tih nastavnika upravo slavi Đurđevdan, recimo ne mogu da dođu učenici, tako da smo se trudili da barem na taj način im izađemo u susret,
a jer je svima u interesu da nam je da opet da dođu najkvalitetniji učenici, najkvalitetnije ekipe. Ono što je zanimljivo jeste podatak, recimo da je Dobojska osnovna škola Vuk Stefanović Karadžić bila domaćina dva takmičenja i to ne samo za osnovce nego i za srednjoškolce. I to može znači u programu olimpijskih igara. Da, to nije ovaj pravilo. Preporuka ovaj da i trudimo se otprilike da srednja škola bude domaćin, određena jedna srednja škola bude domaćin takmičenja za srednje škole, a osnovno za osnovanje. Mislim, to nije pravilo. Kolege tamo i direktor osnovne škole su veoma dobro prati rad i odnosno ciklus, sistem malih olimpijskih igara, vole da učestvuju, naravno da im izlazimo onda u susret, ukazujemo im povjerenje, jer svaki put se pokažu kao odlični domaćini, odlični organizatori, sve je do sad stvarno super prolazilo sa njima, inače na neću ja da pričam i osnovna škola Radoje Domanović iz Osjećana prošle godine vrhunski organizovala finale pa da, u malom fudbalu, ove godine je ponovo dobila domaćinstvo rukometašima, osnovicima. Yes, to je sve znači na osnovu rada u prethodnom periodu, znači samo onda gledamo da i povećamo obim posla, da podignemo nivo, da uvijek to ispadne sve što je moguće bolje. Znači, učimo se na nekim greškama koje smo napravili, ono što smatramo da smo radili, dobro zadržimo. Tako da mislim da smo sad napravili jedan dobar tim ljudi, prije svega koji učestvuje u svemu tome, u organizaciji svih tih takmičenja, počivo od opštinskog, regionalnog, pa evo i na republičkom. Znači, samo kako se nivo takmičenja podiže, tako podižemo i broj ljudi uključenih, jer s obzirom da republička takmičenja sama po sebi se ne završavaju samo za jedan dan, nego traju i po dva, tri dana. Recimo, ako uzmemo i taj prvi dan kada ekipe iz udaljenih regija tek dolaze na takmičenje, pa zatim sutradan se igraju, pa ako ostvare plasman dalje, onda ostaju i taj treći dan, konkretno sad vikend u nedelju, pa onda se i u nedelju, recimo ako ima veći broj utakmica, malo duže zadrži, tako da to stvarno dugo traje i onda naravno da je potreban i određen broj ljudi koji bi propratili sve to da ne bude nekakvih nedostataka. Nema sumnje da najveći teret podnosite vi, profesori fizičke kulture, zatim i direktori, ali vidjeli smo u subotu recimo da su gotovo sve kolege iz osnovne škole Radoje Domanović prisustvovale otvaranju, neko vodi dramsku plesnu grupu, neko radi sa kulturno-umjetničkim društvom, odnosno sa folklornom sekcijom i taj dan su zaista svi na okupu, ne samo profesori i nastavnici fizičke kulture. Ja stvarno moram da pokažem na veliko zadovoljstvo radom ne samo direktora, nego svih kolega i sam sam dio tog kolektiva u Osjećanima, osnovne škole Radoje Domanović. Stvarno bih evo i ovom prilikom pozdravio sve kolege koji su učestvovali u organizaciji takmičenja, u organizaciji kulturno-zabavnog programa, pa i onima naravno koji su došli taj dan samo da budu prisutni na otvaranju, što recimo kad odimo na neka druga takmičenja možda i nije baš takav slučaj. S obzirom ako razmišljamo o tome da je vikend, da ljudi vole malo da odmaraju, da zaboravi na ove poslovne obaveze, oni su ipak našli vremena, došli su tu, pružili su nam podršku, pokazali su i naravno da i nama svima drago, znači kad to sve prođe kako treba da smo uradili pravu stvar. Neizbježan segment u cijeloj organizaciji jeste i dom učenika koji zaista pruža fantastične uslove za smještaj učenika i nastavnika i profesora i zaista za ovih nekoliko godina nije bilo ni riječi zamjerke. Pa da, koristim priliku da pozdravim i njih i direktora Sašu Šumatića koji je također dio organizacije svega ovoga, koji zajedno sa svojim kolektivom pronalazi raznorazna rešenja i predloge kako bismo uvijek obezbijedili ono što je najpotrebnije i najbolje za učenike u tom trenutku, tako da ne štedimo se u tom smislu da hoćemo da ajde ostavit ćemo nešto za kasnije, nego da stvarno ti učenici kad dođu da imaju što kvalitetniji smještaj,
dom učenika kakav je takav, to nije nekakav hotel sa 5 zvjezdica, svi smo mi toga svjesni, ali to je prvenstveno se tu dolazi na ta takmičenja, učenici to znaju vrlo dobro i pokazuju na svakom koraku, oni su tu da se druže, da se sprijatelji, da se upoznaju sa nekim novim drugarima, isto tako i profesori, mi koji smo završili fakultete, još nekad ranije na svakom takmičenju sretnimo nekog s kojim smo nekad studirali, družili se, tako da veoma dobar spoj svega iz te socijalne strane, da kažem, druženja, ne samo za zdravstveni, gdje je razvoj sporta, podizanje sportskog duha i naravno vaspitno obrazovni taj dio koji svi podržavamo, znači da učenici ipak znaju da su oni tu učenici, da oni tu nisu kao nekakvi profesionalni sportisti koji dolaze tu za novac, pa da se tako nešto nekako ponašaju, da tako kažem, sad ako gledaju na nekim takmičenjima na televiziji kako se ponašaju određeni sportisti, znači dozvoljeno je nadmetanje, ali sve u okviru sportskog duha i osnovnih manira, da tako kažem, bontona. I na Facebooku ste aktivni, imate svoju stranicu Male olimpijske igre ili tako, tu objavljujete sve informacije i ona je sigurno najčitanija. Pa dobro, jeste, ja sam to sam ja napravio stranicu na Facebooku, to uopšte nije praksa na, ja mislim da čak nijedan drugi kolega koji je u koordinacijom odboru to nije ni uradio, uglavnom, možda najviše zato što oduzima mnogo vremena. Ja sam napravio tu stranicu, vodim je, objavljujem sve fotografije, sve izvještaje na takmičenjima, zato što je veliki broj pitanja, gdje možemo da nađemo, gdje možemo da vidimo, gdje možemo da pročitamo, kako da dođemo do ovog, kako da dođemo do onoga. E onda ja kad pripremam takmičenja, naročito kad se završe takmičenja, objavim sve fotografije, naravno, tineđeri, znamo mi vrlo dobro, ni ovi stariji nisu mnogo bolji kad su pitanje fotografije i poziranje, pogotovo oni voli da se vidi tako i na tim društvenim mrežama, pogotovo kad osvoje nekakav dobar rezultat, onda vidjeli ste i sami kakva je euforija. Moramo pomenuti Novaka Paravca, zapravo pionira malih olimpijskih igara Republike Srpske. Bilo je zaista predivno čuti gospođu Goricu Bilak iz Ministarstva porodice, omladine i sporta sa koliko respekta se obraća gospodinu Paravcu koji je u penziji, ali jednostavno ne propušta ni jedan ciklus malih olimpijskih igara i kao da ne može živjeti bez toga. Pa Novak je jedan veliki gospodin i izuzetno dobar čovjek. Ja sam ga zamijenio na toj poziciji na kojoj on bio sve dok nije otišao u penziju. On je od samog početka, kako sam ja krenuo, tu bio mi je veoma velika podrška, pomogao sve što mi je bilo potrebno, bio mi je na usluzi, tako da sam dobio dobre smjernice i odlične upute od baš prave osobe. Novak Paravac, svi oni koji žive u Doboju znaju vrlo dobro ko je taj čovjek i kad je u pitanju razvoj sporta, ne samo školskog, nego uopšte uključen u raznorazne aktivnosti. Da. Evo da ovaj razgovor polako privodimo kraju, znači iza nas je juče i prekuće republičko takmičenje u rukometu, posljednji ili tako u ovoj školskoj godini. Sada je raspust, pa već, kako kažete, od septembra novi ciklus i ponovo to sve iz početka. Pa mi smo već sada završili smo ciklus malih olimpijskih igara za 2017-18. godinu. Ovo je bilo posljednje takmičenje u nizu. Imamo još prijem republičkih prvaka koji će se održati 12. maja u Banja Luci. Znači svi učenici koji su osvojili medalje, odnosno prva mjesta na republičkim takmičenjima, bit će pozvani u zgradu vlade, tamo se organizuje jedan kulturno-zabavni program, dobiju raznorazne poklone, tako pridajem se na taj način pažnja, još jednom se obrati raznorazni zvaničnici, pozdravi ih, čestitaju im na ostvarenim rezultatima i to je bilo otprilike to, znači idemo na raspust, odmaramo i lagano pripremamo se za sljedeću sezonu koja vjerujem da neće biti ništa manje obimna od ovih.
Najljepše hvala na učešću u našem programu. Hvala vama. Poštovani slušalci, dragi gledalci, vaš i naš gost u proteklim minutama programa bio je profesor Ljubo Ignjatović, koordinator malih olimpijskih igara Republike Srpske za Dobojsku regiju. Učenici osnovne škole Sveti Sava iz Doboja, pobjednici su republičkog takmičenja malih olimpijskih igara Republike Srpske u rukometu za osnovce. Na takmičenju koje je minulog vikenda u Doboju organizovala osnovna škola Radoje Domanović iz Osječana, prvo mjesto kod učenica zauzela je osnovna škola Sveti Sava iz istočnog Sarajeva. Posljednje u nizu republičkih takmičenja malih olimpijskih igara Republike Srpske održano je proteklog vikenda u Doboju. Domaćin je bila osnovna škola Radoje Domanović iz Osječana, a nastupilo je 6 ženskih i 4 muške ekipe koje su pravo nastupa stekle kao pobjednice regionalnih takmičenja. Mi smo odlučili da to bude u Doboju, da učenici budu svi na jednom mjestu, ipak Doboje je grad rukometa. Mi smo se ponudili kao domaćini, ministarstvo nam je ukazalo tu čast da budemo drugi put domaćini republičkog finala malih olimpijskih igara i mislim da ćemo opravdati to na najbolji način. Gospođa Bilak je rekla da ste i lani bili vrhunski organizatori kada je republičko takmičenje održano u Osječanima i u vašoj školi. Mi se trudimo svake godine da organizujemo to na najbolji način. Mi jesmo mala sredina, ali ispoštujemo sve propozicije, norme što nalaže male olimpijske igre i potrudi se malo više od toga, tako da i ove godine će isto tako da bude. Nastavnici, odnosno profesori fizičke kulture, pretpostavljam da su uz vas podijeli najveći teret od organizacije. Pa najviše tereta podnose nastavnici, ali bi ja tu naveo da su sve naše kolege iz škole tu danas organizovani, imaju svi svoje zadatke, tako da im se ovom prilikom i zahvaljujem. Škola u Osječanima je drugu godinu za redom dobila organizaciju republičkog takmičenja, jer je prošlogodišnje u malom fudbalu organizovala na vrhunskom nivou. Ceremoniju svečanog otvaranja uveličala je plesna grupa te škole koju uspješno vodi nastavnica Elizabeta Puškaš, a brojne aplauze pobrala je gimnastička sekcija škole sporta Sparta, kao i kulturno-umjetničko društvo Osječani. Imali smo niz takmičenja od regionalnih, prvoopštinskih, regionalnih i republičkih, čak dva smo u Doboju već završili, ovo je treće po redu i inače posljednje u nizu svih republičkih takmičenja na nivou Republike Srpske, osnovne škole, republičko takmičenje u rukometu, sve ekipe, odnosno sve regije su zastupljene, manjak ekipa imamo u muškoj konkurenciji zbog poklapanja sa jednim takmičenjem u Bijeljni, nažalost nisu tu, ali mislim da takmičenje ne bi trebalo pretjerano izgubiti na kvalitetu. Svi su tu, vidimo opet ozarena lica kod djece, zadovoljstvo i kod nastavnika, tako da nadam se da će proteći sve u redu, vidimo se na kraju takmičenja. Lani Osječanima vrhunska organizacija, danas škola iz Osječana domaćin u Doboju, ali ne sumnjamo da će i današnja organizacija proteći na vrhunskom nivou. Ni najmanje ne sumnjam u to i kao član kolektiva te škole i na osnovu saradnje sa direktorom gospodinom Sašom Živanovićem, izuzetno dobra saradnja. Poče od opštinskih takmičenja gdje osnovna škola Radoje Domanović uzma učešće u organizaciji svih takmičenja u svim sportovima preko regionalnih. Imali smo regionalnu u fudbalu gdje je bio rekordan broj, ne znam da li se sjećate, ekipa čak 19, sve proteklo fenomenalno, u najboljem redu. Ne znam zašto bi nešto pošlo loše i na današnjim takmičenjima. Sve je spremno, apsolutno, nadam se da će biti odlično. Vidimo sve kolege i kolegice koje su zaposlene u školi su prisutne danas, iako je vikend, kao da je uobičajeni radni. Kao njihov kolega ja im se od srca zahvaljujem što su izdvojili svoje vrijeme, s obzirom da je vikend, svi volimo da iskoristimo za svoje porodične nekakve obaveze i tako dalje. Ja im se još jednom i ovim putem zahvaljujem što su došli da podrže današnju organizaciju, da podrže malo olimpijske igre, da vide naše učenike kako nastupaju u kulturno-zabavnom programu, također nastavnicima koji su na sekcijama uvježbavali današnje tačke koje ćemo imati priliku da vidimo, sve pohvale za cijeli kolektiv. Pozdravljajući učenike, njihove nastavnike i brojne goste, potpredsjednik Skupštine grada Doboja Miloš Vukejlović je podsjetio da je ovo grad rukometa i mladosti i da su svi dobrodošli. On je prenio pozdrave gradonačelnika Obrena Petrovića i cjelokupne gradske uprave, ističući da uskoro počinje i 50. jubilarni međunarodni rukometni TV turnir šampiona. Prije rukometnog turnira koji nam slijedi u augustu imamo jednu veliku manifestaciju finale rukometnom prvenstvu za osnovne škole.
tako da Doboj potvrđuje svoj status grada rukometa, ali status grada mladih ljudi, grada sporta i grada koji će iznjedriti još vjerovatno mnogo sportskih talenata. Drago nam je što je upravo škola iz Osjećana dobila organizaciju republičkog takmičenja, sigurno je velika satisfakcija za cijelu Trebavu, posebno za zaposlene u školi Radoje Domara. Pa da, velika je stvar kada naročito seoska škola dobije organizaciju ovako kompleksnog takmičenja, a do sada su se pokazali da mogu iznijeti mnogo veće stvari, tako da ja očekujem da će organizacija biti na najbolje moguće nivou. Zbog poklapanja termina sa završnicom prvenstva Republike Srpske u Bijeljini, na republičko takmičenje nisu doputovale muške ekipe osnovnih škola iz Kozarske Dubice i Bijeljine, pa su se za medalje nadmetala 4 tima. U prvom polufinalu osnovna škola Sveti Sava iz Doboja bila je ubjedljiva protiv Banja Lučke osnovne škole Borisav Stanković rezultatom 18-12. Još ubjedljivija je bila osnovna škola Jovan Jovanović Zmaj iz Trebinja, koja je u drugom polufinalnom susretu deklasirala osnovnu školu Vuk Karačić iz Višegrada sa 24-12. Najzanimljivije je bilo u borbi za bronzu, jer su Banja Lučani bili bolji od Višegrađana sa samo golom razlike 19-18. U finalu nije bilo neizvjesnosti jer je Dobojska osnovna škola Sveti Sava kontrolisala igru i rezultat tokom cijelog meča protiv Trebinjaca i na kraju slavila više nego zasluženu pobjedu rezultatom 18-14. Igor Grk iz Trebinja ponio je nagradu za najboljeg strijelca, dok su ostala dva pojedinačna priznanja pripala šampionima. Vladan Tomić je proglašen za najboljeg golmana, a Aleksa Starčević za najboljeg igrača republičkog takmičenja. Grad Doboj i, kao što ste rekli, ruralna sredina za nas predstavlja neizostavnu destinaciju kada je u pitanju organizacije malih olimpijskih igara Republike Srpske. Kao prije svega, grad Doboj ima izuzetne, kao što znamo, kapacitete sportske, sportsko-tehničke što se tiče organizacije rukometnih takmičenja, a osnovna škola Radoje Domanović Osječani je naš dugogodišnji partner u organizaciji malih olimpijskih igara. Oni su pored mnogobrojnih regionalnih takmičenja već organizovali republička finala i pokazali se kao izvrsni domaćin. Ovom prilikom se svim srcem zahvaljujem, a naravno grad Doboj će i dalje ostati destinacija na mapi Republike Srpske koja će uvijek biti atraktivna za nas. Basketaši, odbojkaši već su vidjeli neka međunarodna takmičenja na balkanskom, evropskom nivou. Možemo li u buduće vrijeme očekivati da to bude i neko od rukometnih? Upravo tako, Republika Srpska je član Međunarodne federacije školskog sporta i oni organizuju svjetska prvenstva, kao što ste rekli, međunarodna prvenstva u okviru školskog sporta. Mi pratimo kalendar takmičenja i evo, kao što ste rekli, već odbojkaši i basketaši su učesnici tih velikih takmičenja. Naravno, mi ćemo se truditi da svi sportovi koji su zastupljeni u malim olimpijskim igrama, odnosno najbolji učenici, najbolje ekipe, odu iz okvira Republike Srpske i pronesu ime Republike Srpske i naravno svoje škole širom svijeta. U konkurenciji učenica plasman u polufinale obezbijedile su osnovne škole Sveti Sava iz Kozarske Dubice i Istočnog Novog Sarajeva, Desanka Maksimović iz Trna i Aleksa Šantić iz Ugljevika. Dubičanke se jučer nisu pojavile na polufinalu, pa je ekipa iz Ugljevika bez borbe obezbijedila plasman u finale. Njima se pridružila i osnovna škola Sveti Sava iz Istočnog Novog Sarajeva, koja je u veoma uzbudljivom polufinalu savladala osnovnu školu Desanka Maksimović iz Trna rezultatom 11-10. Odustajanjem Dubičanki bronzu je osvojila škola Desanka Maksimović iz Trna, a u finalnom ogledu Sarajke su lako savladale ekipu iz Ugljevika rezultatom 9-4. U Istočno Novo Sarajevo otišle su dvije pojedinačne nagrade. Sara Kvrgić je bila najbolji strijelac, a Kristina Marković najbolja igračica, dok je za najboljeg čuvara mreže proglašena Slobodanka Vučić iz osnovne škole Desanka Maksimović Trn. U Doboju je otvoren 19. teatar fest koji će trajati do 31. maja. Ovogodišnju pozorišnu smotru u ovom gradu otvorio je beogradski glumac Milan Caci Mihajlović. Teatar Fest u Doboju počeo je predstavom Šampioni u produkciji Parti plana iz Beograda, a bjesedom o glumačkom pozivu otvorio ga je beogradski glumac Milan Caci Mihajlović. Neko je davno zapisao, pozorište je blago čovečanstva. A još davne 1925. godine značajan poslanik pozorišta Karel Čapek je progovorio o glumačkom pozivu. Glumački poziv je surov,
težnje od vojničkog. I ako neko od vas zaželi da postane glumac, sklopljenim rukama ga molim da to ne čini. Pošto rekoh malo pre da je pozorište blago čovečanstva, ja se sa tim slažem, i zato mi je večeras izuzetna čast da pred vama, pred proverenom, odnegovanom pozorišnom publikom Doboja izgovorim te važne reči da je 19. Teatar Fest Doboj 2018. otvoren. Uživajte, živeli! Pored Mihajlovića, koji je u komadu Šampioni tumačio lika košarkaškog trenera koji je nakon dvije decenije okupio osvajače trofeja u toj predstavi pred obojskom publikom, zaigrali su i glumci Branko Janković, Marko Stepanović, Petar Mihajlović i Miljan Prljeta. Predstava je rađena po tekstu Ivana Velisavljevića po motivima komada Jasona Millera, a kao reditelj se potpisuje Marko Misirača. Još ću reći to da se ja nikad nisam stigao u životu da se bavim sportom i evo već kao penzioner dobih ovu ulogu trenera, zahvaljujući ovim, sad ne mogu više kažem mladim ljudima, ali ljudima u punoj snazi, evo pokušao sam da se snađem i u takvoj jednoj ulozi i sa njima mi je izuzetno prijatno. Najpre bih se zahvalio publici i od kraja marta prošle godine kada je izašla premijera ove predstave, ovo je verovatno najbolji prijem publike koji smo doživeli, bar moj prvi utisak je takav. Od samog početka publika je bila fenomenalna i ono što je za nas kao glumce važno jeste da zapravo je na svakom mestu gde smo mi to želeli publika i reagovala. Odnosno sve što smo mi hteli da se vidi i pročita, osetili smo reakciju sa druge strane i to je za ljude koji se bave pozorištem najvažnije. Ja inače kao čovjek negde ovako sad promišljanju nekim tim srednjim godinama ne volim tu neku modernu lokalnu depresiju. Ja to nekako ne prihvatam uopšte. I ja onda se trudim da sve što radim negde unosi mi tu neku, kako da kažem, snagu i jedrinu koju nose i moje godine i negde nešto vezano za i rad. Tako da ja sam ili pukovnik ili pokojnik. Verujem da je dobra stvar, ako nije dobro, onda će biti određenija posle nekog vremena. Sad u ovoj fazi da, mislim da radi, trudi, da teme koje su aktuelne i koje se obrađuju, a koje su prisutne, videli smo večeras po publici, znači da je to negde neka operacija nekih bolesti, da je ljudi to izađu ili razmišljajući ili jasno im je u suštini da treba da baš povedu računa, jer mi smo u suštini sad, vidite sami, te marionete tih političkih struja i ako si glasač, onda si čovjek, ako nisi glasač, onda si otpadak, nažalost, i u medicini, i u ekonomiji, i u bankarstvu, i u svemu, nemaš nikakav izlaz, i u školstvu, neće učiteljica, u vrtiću, neće, ako nisi stranački, neće da ti dete, pa da, tako da ima nade, normalno, bila su i gora vremena. Druge takmičarske večeri na pozorišnoj sceni u Doboju zaigrali su i glumci pozorišta iz Prijedora sa predstavom Sve o ženama, po tekstu Mire Gavrana, a pod rediteljskom palicom Darka Cvjetića. Glumac sam se raduje kad ima ovakvu priliku da igra ovako nešto. Dakle, 5 likova kroz 16 scena koje nisu baš hronološki povezane, kao što ste rekli, skačemo iz jedne u drugu. Ali to je upravo ljepota glumačkog zadatka. Ja lično se svaki put radujem kad imam priliku tako nešto da igram. Ja sam se trudila da svi likovi budu različiti, da jedan ima tik, jedan ima neki pokret ruke, jedan ima problem s koljenima, drugi s kičmom, da ih malo još više oživim i malo bolje da i dočaram publici. A situacije su takve da su prepoznatljive, da se publika, vidjeli ste i sami po njihovim reakcijama, da se prepozna ili je imala priliku da u identičnoj situaciji učestvuje ili je gledala nešto ovako ili slično. To je 16 zaista životnih priča. Tako da se oni prepoznaju, onda reaguju i suzama i smijehom i ovdje su, kao što Sabina kaže, bili odlični zaista i pomaže nam publika kad tako lijepo reaguje. Mi se veselimo ovakvim predstavama. U nastavku pozorišnog festivala slijede predstave Naši dani Narodnog pozorišta Republike Srpske, Siroti mali hrčki Narodnog pozorišta iz Tuzle,
te predstava Zaumniti od smijeha, teatar Rugantino iz Zagreba. U revijalnom dijelu festivala zaigraće ponovo beogradski glumci Jugo Arta sa komadom Hor bečkih dečaka. Toliko u ovom izdanju emisije Aktualno u Doboju. Pratite nas sutra ponovo na istom kanalu u isto vrijeme.